Povodom obeležavanja hramovne slave prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Šidu, u Vladičanskom dvoru tokom protekle dve nedelje bio je priređen niz događaja kulturnog i duhovnog karaktera. Kao posljednji održani koncert učenika muzičke škole Filipe Višnjić iz klase nastavnice Milane Stojaković. U ime domaćina, učesnicima koncerta i prisutnoj publici obratio se protojerej Milan Pršić. Imali smo brojne promocije knjiga, koncerte naše muzičke škole, ovdje je Šida Filip Višnjić. Isto tako imali smo dramske umjetnike koji su nam govorili. Dakle, Srpska pravoslavna crkva i hram prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u slavu prvenstveno svetitelja, a isto na zadovoljstvo i na jedno kulturno i duhovno prvenstveno uzdizanje našeg naroda ovdje vernog, mi smo upriličili ove dane da kako se u svetom hramu molimo Bogu i duhovno uzdižemo, isto tako da nekim lepim i prijatnim stvarima u ovim vremenima hranimo svoju dušu. Danas smo, eto, imali izuzetnu čast da kažem da saslušamo učenike završnih razreda naše ovdje muzičke škole zajedno sa njihovim profesorima. Ja se još jednom zahvaljujem u ime naše crkve i sveštenstva svima onima koji su učestvovali, koji su dolazili, koji su pratili sve učesnike ovdje i koji su imali priliku, eto, da zajedno sa nama na jedan, čini mi se, najdostojniji način proslavimo svoju slavu, svog zaštitnika i patrona našeg grada Svetog oca Nikolaja. Klavijaturom su preplitali prstići mladih pijanista, donoseći nežne melodije odsvirane od srca, pritom ukazujući koliko crno-bele dirke mogu biti čarobne, kako je i nazvan ovaj koncert. Ja sam htjela da omogućim svoje deci da nastupaju van muzičke škole, dakle da malo osete svečanu atmosferu van naših prostorija. Svi vole mnogo da nastupaju u muzičkoj školi i mi mnogo volimo kada vidimo da se i roditelji i deca tamo prijatno osjećaju, da je onako domaća atmosfera. Međutim, htjela sam nešto i malo drugačije, da im dočaram. Uvek je to manji broj dece koji ide van Šida na neka takmičenja ili na neke veće koncerte, a evo sad ovo je bila prilika da svi učenici se oprobaju u tako nekim novim okolnostima, da kažem. Iako se bliži kraj školske godine, učenici ove škole i dalje nižu nagrade. Iz moje klase ove godine su dve učenice predstavljale školu na takmičenjima. Jovana Petrović, učenica prvog razreda, je ove godine bila na dva takmičenja, dva međunarodna takmičenja. Jedno je Josip Slavenski u Novom Sadu, gdje je osvojila prvu nagradu sa 94,25 bodova. I na međunarodnom takmičenju Mladi Virtus, koje se nedavno završilo, osvojila je drugu nagradu. Druga učenica je Milica Stojaković, drugi razred klavira, koja je učestvovala na četiri takmičenja i osvojila četiri prve nagrade. Od toga je svakako najznačajnija prva nagrada na republičkom takmičenju. Gošće koncerta Čarobne dirke također su učenice Šidske muzičke škole. Emilija Mišić spretnim pokretima gudala izvela je kompozicije za violinu, dok je Lenka Pršić prijatne trenutke prisutnima pružila svirajući saksofon. I za kraj, slatka nagrada kao znak pažnje učesnicima koncerta od njihove nastavnice.